uz najdublje saučešće i poštovanje prema žrtvama zločina koji se dogodio 21. avgusta 1992. godine na Korićanskim stijenama. Bez želje da umanjimo muku bošnjačkih ili hrvatskih porodica iz Prijedora koje je pogodila ta tragedija, ali istovremeno želeći da prikažemo drugu stranu medalje, muke porodica osuđenih za ratne zločine, donosimo priču o Dušanu Jankoviću iz Prijedora, čovjeku koji je među desetoricom suđenim u dva predmeta Korićanske stijene 1 i 2 osuđen na veliku kaznu zatvora pred sudom Bosne i Hercegovine. U ovoj priči bavit ćemo se postupkom vođenim protiv Dušana Jankovića 5 godina pred sudom Bosne i Hercegovine. Porodica i svjedoci Dušana Jankovića zbog potrebe da javnost sazna pravu istinu o počiniocima tog zločina i procesu koji se vodio pred sudom BiH pristali su da govore pred našim kamerama. Prijedorčanin Dušan Janković osuđen je za zločine na Korićanskim stijenama, počinjen 21. avgusta 1992. godine. Uhapšen je 27. maja 2008. Pravosnažno je pred apelacionim vijećem osuđen na 21 godinu zatvora 15. februara 2013. 6 godina manje nego u prvostepenom postupku. Kaznu zatvora već 5 godina služi u KPZ-u Foča. 23. novembra 2010. godine tužilac Slavica Terzić podigla je optužnicu protiv Zorana Babića, Milorada Radakovića, Milorada Škrbića, Dušana Jankovića i Željka Stojnića za zločin na Korićanskim stijenama. Konkretno, Janković je terećen da je u svojstvu rukovodnog radnika stanice javne bezbjednosti Prijedor naređivao izvršenje radnji sa namjerom izvršenja zajedničkog cilja progona, te kao nadređena osoba propustio da preduzme nužne i razumne mjere u sprječavanju činjenja navedenih djela i kažnjavanja počinitelja istih. Ostali su terećeni da su kao pripadnici interventnog voda direktni počinioci zločina. U presudi od 15. februara 2013. godine stoji da je Dušan Janković u inkriminisanom periodu obnašao dužnost komandira stanice milicije Prijedor, te da je sudsko vijeće na temelju izvedenih dokaza zaključilo da je optuženi Dušan Janković tokom kretanja konvoja bio u policijskom vozilu na čelu kolone. Presudom apelacionog vijeća Dušanu Jankoviću nije stavljeno na teret da je neposredni izvršilac. Šta više, dalje u istoj presudi stoji da ovo vijeće međutim nije našlo dokazanim ni da je on, kako ga je optužnica teretila, naredio bilo koju od navedenih radnji zbog čega su izvršene određene intervencije u izreci presude, prilagođavanjem činjeničnog opisa izreke rezultatima provedenih dokaza. U presudi se također navodi da je propustio da spriječi zabranjene posljedice krivičnog djela. Dušanu Jankoviću na teret je stavljeno da je bio na čelu konvoja od najmanje 16 autobusa, kamiona i kamiona sa prikolicom. Konvoja u kome se nalazilo preko 1200 bošnjačkih i hrvatskih civila iz Prijedora, a koji su preko planine Vlašić prebacivani prema Travniku koji je bio pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine. Autobusi su krenuli iz naselja Tukovi ispred logora Trnopolje i spojili se u jedan konvoj u Kozarcu. Iz tog konvoja izdvojena su 2 autobusa puna civila, odvezeni na Korićanske stijene na Vlašiću i ubijeni od strane pripadnika interventnog voda formiranog od strane vlasti u Prijedoru i tadašnjeg načelnika stanice javne bezbjednosti Prijedor Sime Drljače za obavljanje posebnih zadataka. Činili su ga mladići koji su vođeni u sastavu rezervne milicije. U konkretnom slučaju tužilaštvo je dokazivalo da je upravo Dušan Janković bio u policijskom golfu na čelu kolone, tražeći svjedoke među vozačima vozila u pomenutom konvoju, ali i među direktnim počiniocima zločina. Kao što smo rekli, u presudi se navodi da je propustio da spriječi zabranjene posljedice krivičnog djela. Međutim, Dušan Janković tokom cijelog procesa negirao je da je ikada bio u toj koloni i tvrdio da u periodu zločina nije imao rukovodnu ulogu. I tu nastaje ova priča. Moj otac je uhapšen na osnovu izjave 2 vozača u autotransporta. Inače, autotransport je vršio prevoz tog stanovništva koje je napuštalo opštinu Prijedor. I 2 vozača su dali izjave da je Dušan Janković bio u konvoju, da je bio glavni u konvoju, da se sve on pita u konvoju, znači gdje su oni to sve izjavili i da smo, da smo kasnije u toku postupka saznali da su istražioci SIPE, Mevludin, Mujezinović i Ajub Zukić u večernjim časovima došli kod tih svjedoka kući i uz prisilu ih natjerali da potpišu izjave da je Dušan Janković bio u konvoju. Oni su ih pitali prvo
da li je Janković bio u konvoju, oni su tvrdili da nije bio. Onda su im rekli kako nije bio kad su svi vozači autotransporta izjavili da je Dušan Janković bio u konvoju. Morate potpisati izjave, dobit ćete 5 godina zatvora, 5.000 maraka novčanu kaznu i oni su se prepali i računajući da su svi ostali vozači to potpisali i oni su potpisali te izjave. Nakon toga, određenog perioda, moj otac je uhapšen. U svjedocima leži cijeli problem. Ko je svjedočio istinito, a ko lažno? Da li je Dušan Janković nepravedno osuđen na 21 godinu zatvora? Vozači dva autobusa iz konvoja, Vitomir Lakić i Luka Gnjatović, nekoliko puta su mijenjali iskaz o tome da li je Dušan Janković bio u konvoju. Kad su vidjeli da su prevareni od strane istražioca, pišu pisma sudu gdje traže ponovno saslušanje. Te izjave misteriozno nestaju u sudu, znači u toku postupka se pred prvostepenim vijećem ne pojavljuju od strane sudi. Nije, kako bi rekla, nije ih prikazao u procesu. Da bi oni izlaze pred prvostepeno vijeće i svjedoče i sad smo mi mislili da će oni reći istinu, Gnjatović i Lakić, međutim oni ponavljaju svoje iskaze, date istražiocima da su vidjeli Dušana Jankovića u konvoju. To je njihovo treće različito svjedočenje, odnosno izjava. I, znači, prva je bila izjava istražiocima, druga pisma sudu, nisu vidjeli i treći put izlaze na sudi, potvrđuju izjave date istražiocima da su ga vidjeli. Četvrti put, Dušan Janković, kad je osuđen na 27 godina pred prvostepenim vijećem, Gnjatović i Lakić odlaze kod istražioca, kod notara i daju izjave da su natirani od istražioca da dadnu lažne iskaze, da on nije bio u konvoju i to predaju odbrani Dušana Jankovića. Mi to prilažemo uz žalbu na prvostepenu presudu i apelaciono vijeće ukida tu presudu. Međutim, pred apelacionim vijećem Gnjatović i Lakić su ponovo pozvani da svjedoče kao svjedoci i oni su svjedočili pred apelacionim vijećem da Dušan Janković nije bio u konvoju i sve ovo u ovoj izjavi datoj potpisanoj pred notarom, oni ponavljaju pred apelacionim vijećem da on nije bio u konvoju, da se on da su jednostavno bili prisiljeni da kažu da su ga vidjeli. I da kažem, molim vas, tad su ih pitali pred apelacionim vijećem zašto niste rekli istinu pred prvostepenim kad ste svjedočili. Tad je Vitomir Lakić izjavio da su htjeli reći istinu, ali ih je tad tužiteljica, tužilaštvo Bosne i Hercegovine, Slavica Terzić, odvela u kancelariju i rekla budete li mijenjali iskaz, ostajete u zatvoru. U konvoju je bilo najmanje 16 autobusa, kamiona i kamiona sa prikolicom, dakle najmanje 16 vozača tih vozila. Samo dva vozača, Vitomir Lakić i Luka Gnjatović, tvrde da je Janković bio u Golfu na čelu kolone. Međutim, drugi vozači govore nešto sasvim drugo, da Dušan Janković nije bio ni u koloni, ni na čelu te kolone. Vozio sam kamion s prikolicom iz Trnopolja, drugi dan. Koliko sam puta išao tamo, Dule Jankovića nisam primijetio, nisam vidio. Nije bio, jer Dule Janković je bio u vojskovoj na slavi. Taj dan kad se desilo to, Dušan Janković nije bio tu. I onda smo vozili tamo i stali smo u Skenderovakupu tome. Kako se zove vojde? Knežev. Stali smo tu kod jedne rijeke i tu smo davali djeci vode, ženama koji su tražili. Ja sam dao kantama, plastične kante po 10 litara i iza mene išao Luka Gnjatović i Vito Lakić koji su slagali da je Dušan Janković bio tu. Bio sam u svejednom sabirnom centru od Omarske, Keraterma, Trnopolja, Tukova. Ja nigdje nisam vidio gospodina Jankovića. Kad smo išli iz Trnopolja, vozili za Vlašić. Sad ne znam koliko kamiona bilo. Ni tu Janković nije bio. On njega okrivljuju za Kneževo gore. Mi smo tu stali. Janković nije bio. Tačno je daš. Pozvom popratnije, pratili titovi policajci, to je saobraćajci, bili stari ljudi. Mi vozači, oni smo se dosta poznavali. Među ostalom dobro smo poznavali i gospodina Jankovića.
Ne sjećam se ni prije, ni poslije, ni tada da je to Dušan. Nikad ga nisam vidio u toj pratnji. Mislim, oni su, ti titovi policajci, saobraćajci su vozili radi regulisanja saobraćaja ispred kolone, autobusa i kamiona koji su vozili. Njima se koninama vozačima ni zube nisu bijeli tim vozačima, saobraćajcima, ni nama vozačima autobusa i kamiona. Ali, koliko sjećam, bili su neki stariji od nas, što je Dušan nešto do mojih godina, u to vrijeme 40. godina. To su bili policajci oko 50. godina, čini mi se, ti stari policajci. Sad se ne bi se sjećao imena i prezimena. Uglavnom Dušana nisu, iskreno rečeno. Izvinjavam se porodicama stradalih, žao mi je ja, sve to što se desilo, ali Dušana nikad ne sjećam se da sam ikad vidio u tom koloni. Kao policajca sam, ni kao civila, ni kao. Ja sam ga dobro poznao, što sam ga poznao, jer je bio savjetnik u Titovo vrijeme. Isto tvrde i policajci na punktovima kroz koje je konvoj sa 1200 bošnjačkih i hrvatskih porodica prolazio iz Prijedora prema Travniku. Među policajcima koji su tog 21. avgusta 1992. godine bili na mostu na punktu u Tukovima je i Rade Konta. Njegova dvojica kolega Ratko Radić i Vukan Prodan bili su na punktu u Gornjim Orlovcima. Na oba ova punkta prošao je konvoj sa civilima. Na čelu konvoja bio je policijski golf. Ko je bio u tom golfu? Ja ga nisam vidio da je prošao pored nas, pored punkta. Dušan Janković ni ujutru kad je se išlo dole po taj konvoj, nije prošao pored nas. Dole su otišli, negdje je prošao kombi sa policajcima, rezervni su interventnim vodom i prošao je. Onda za njima je odšla patrola saobraćanja u sastavu Šobot Vladimir i zaštićeni svjedok i Paraš. Je li to taj golf koji se spominje? Da, to je policijska autobus. Oni su išli u pratnji. Oni su stali podrek sa njima i rekli su da idu u pratnji do kombata. Kad se vraćala dozdo kolona, pred kolonom je išlo to policijska autobus. U čijem sastavu je isto bio Šobot Vladimir i taj zaštićeni svjedok i Paraš Miroslav. On su bili na čelu kolone. Kolona je prošla, iza kolone je prošao taj kombi sa vozačem. I u tom kombiju niko nije bio drugi, osim vozača. Dule Janković nije bio tu. Ni u civilnom autu, ni u policijskom autu, ni u kombiju, nisam ga primijetio ni u autobusu. Sigurno Dušan Janković ne bi išao u autobusu. Da je išao sigurno za patrolu. Bio sam skupa, radio sam sa kolegom Kontom, sa Dulom Jankovićem, mi smo generacija radili skupa godinama i toga kritičnog dana ja sam bio raspoređen ujutro od 7, navečer do 7 na punktu na Orlovcima, tu mješovitom punktu. Tu je bio i ovaj kolega samo taj dan na punktu, zajedno skupa. I prenijeto nam je da će naići konvoj u određeno vrijeme, da treba naići, da pripazi malo rad bezbjednosti tu, da budemo oprezni, da to prođe sve uredno tako. I mi smo zapas konvoj kada je naišao, mi smo odmah svaki imao svoje zaduženje. Tu pazili smo i tako, ja zapas odmah išao je naprijed policijski naš službeni golf. U njemu je bile su tri osobe, bio je Šobot, bio je zaštićeni taj svjedok. I odzada je bio Paraš, pozadu su bili autobus, poslije bio jedan malo žuto teretno vozilo kao neko među autobusima, neće bilo zada, dolje, ne znam to. U svakom autobusu primijetio je bio pojedan naš policajac i tako kolona je prošla bezbedno, ali ja Dulu nisam primijetio niđe, ni u kakvom autobusu, ni u ovom službenom, ni u autobusu, niti je bilo poslije civilnih kola, jer kad su autobus prolaze tako redom jedan za drugim, svi su prošli, nije bilo, prošlo je malo vremena kad su pošli, počeo onda poneka kola prolaziti i tako to, civilna kola normalno bio saobraćaj i tako. Tako da ja nijednog trenutka nisam Dulu zapazio. Dobro se sjećam ko je prošao i kako je išao redoslijed. Znači, bilo je službeno vozilo u kojem je bio Paraš, Šobot i K3-2 zaštitni taj svjedok. Oni su prošli, za njima su išli autobusi. Prošlo, Dule Jankovića nisam vidio, jer Dulu Jankovića poznam od svojih 74. 5. godine. Znači, sigurno ga da je bio, ja bi ga vidio. Ne bi mogu promet da ga ne vidim. A to
za Dulu Jankovića zna, znači i čitav Prijedor zna, i muslimani i Srbi, da on nije bio tu. To ne samo mi ovih koji smo bili tad, nego čitav Prijedor zna da on nije bio tad. Pojašnjenja radi, putnici u Golfu na čelu kolone koje pominju svedoci pred našim kamerama su Miroslav Paraš, komandir interventnog voda koji je 3 godine kasnije poginuo na Bihaćkom ratištu, te zaštićeni svjedok K2 i Vladimir Šobot. Nijedan od pomenutih tokom sudskog procesa nijednom riječu nisu spomenuli prisustvo Dušana Jankovića tog dana. Mi ovdje imamo izjavu K2, evo, koji kaže: konvoj je krenuo oko 9 ili 10 časova prema Banja Luci, a sa mnom i sa Vladom u policijskom Golfu je bio i Paraš Miroslav. Gdje izjavljuje K2. Dalje, imamo izjavu i svjedočenje imam sa suđenja, gdje Vladimir Šobot izjavljuje: krenuli smo na magistralni put prije Dursanski most i stali ispred već formirane kolone, odnosno ispred prvog autobusa. Dalje navodi, nakon što je Paraš Miroslav ušao sa nama u službeno vozilo, mi smo krenuli. Paraš Miroslav je bio vođa puta. Znači, dakle, zaštićeni svjedok ni u jednom trenutku ne tereti vašeg oca, da je, odnosno ne svjedoči protiv njega. Ne. Oni su bili u policijskom Golfu na čelu kolonije, oni su tvrdili da je s njima bio Paraš, ali su, vijeće njima nije poklonilo vjeru. Šta više, svjedoci odbrane svjedoče da Dušan Janković nije imao rukovodnu funkciju 21. augusta 1992. godine, te da nije mogao ni narediti ni spriječiti zločin. Pojašnjenja radi, Dušan Janković bio je policajac. Međutim, stanica milicije Prijedor u vrijeme zločina na Koričanskim stijenama nije bila aktivna, već je djelovala pod rezervnim sastavom policije, a aktivni pripadnici stanice milicije Prijedor po ratnom planu imali su ratni raspored u rezervnom sastavu milicije. Aktivna stanica milicije Prijedor poslije mobilizacije rezervnog sastava milicije 20.9.1991. do potpisivanja Dejtonskog sporazuma nije funkcionisala. Načelnik te ratne stanice javne bezbjednosti bio je Simo Drljača, komandir Milutin Čađo. Kakva je onda u toj i takvoj hijerarhiji bila uloga Dušana Jankovića? Šta je Dušan Janković bio u vrijeme rata, odnosno tog spornog datuma, kada je počinjen zločin na Koričanskim stijenama? Dušan Janković je bio zadužen za obezbeđenje materijalno-tehničkih sredstava pri Centru službe bezbjednosti. Šta to konkretno znači? Pa znači od cipele do šapke, obezbeđenje, znači odjeće, obuće, materijalno-tehničkih sredstava koje koriste policajci, znači oružje, municija i tako dalje. Znači sve od opasača i ono što jedan tadašnji milicionar može da nosi. S obzirom da je gospodinu Jankoviću u jednom momentu se čak i pominjalo da je on bio sam načelnik Centra javne bezbjednosti, odnosno da je bio glavni ovdje u Prijedoru. Ma nije, slušajte, mi možemo sada pričati što god hoćemo, pošto nema živoga bivšeg načelnika Centra gospodina Sime Drljače. Onda se može pričati da je obavljao neko umjesto njega, ali tačno se zna u to vrijeme ko je obavljao koje funkcije u stanici javne, odnosno u Centru službe bezbjednosti Prijedor. U sudu Bosne i Hercegovine, kada smo je pozvali za svjedoka ispred odbrane, rekao sam tamo i stojim i sada iza toga da ne vjerujem i da nije bilo moguće da je Dušan Janković bio na Koričanskim stijenama, jer ja sam išao drugi dan, mi smo čuli šta se je desilo na Koričanskim stijenama i imajući u vidu da sam ja bio jedan od saobraćajnih policajaca zadužen isključivo za fizičku regulaciju saobraćaja i saobraćaja, pratio sam jedan konvoj, mi smo bili zaduženi znači za bezbjednost tog konvoja po pitanju saobraćaja, ne za ličnu bezbjednost, nego po pitanju saobraćaja, i kad sam naišao na taj tamo dio gdje je taj događaj bio, stao sam iznad gore da vidim šta je to. Vjerujte mi da sam prokomentarisao i rekao, to sam rekao i u sudu, koja je ovo budala mogla da uradi? To je moj bio komentar. Jer je to bio jedan užas pogledat, neljudski čin, zovite kako god hoćete. I ne vjerujem da je Dušan Janković, i sada kažem, ne vjerujem, jer on nije imao potrebe da uopšte bude i da ide u konvoj. U stvari, on i nije pratio konvoje.
Neposredno, nakon zločina na Koričanskim stijenama, u Republici Srpskoj vođena je istraga protiv osumnjičenih za to djelo. Interventni vod tada je raspušten i dat je vojsci na raspolaganje i svi su poslani na ratišta. Dušana Jankovića tada, u vezi tog zločina, niko nije ni pitao ni spomenuo, kao ni u procesu pred Haškim tribunalom, pred kojim je za Koričanske stijene osuđen Darko Mrđa na 17 godina zatvora. Ime Dušana Jankovića u kontekstu Koričanskih stijena postaje važno u trenutku njegovog hapšenja, 27. maja 2008. godine. Za Dulu Jankovića prvi sam put čuo da su, kad su je li počela istraga, šta li je počelo, da pitali su me da li je on bio u tom konvoju. Ja ga stvarno nisam vidio, to sam izjavio i na sudu u Sarajevu kad sam bio na saslušanju. U to vrijeme ne znam ko je bio od pratnje od policajaca, jer nisam bio u mogućnosti da vidim. Tog 10. dana, 21. tog augusta, ja sam bio pomoćnik komandira za kriminalitet u policijskoj milicije Prijedor 1. Simo Drljač, tadašnji načelnik, je došao u kancelariju, meni rekao i još jednom je Milanu Gavroviću da odemo, nisu mi znao šta se dešava u tim tukovima, da odemo dole da propratimo to, da vidimo da se oteče regularno, da ne bude kakvih incidenata. Tu obezbeđenje tog pratnje tog konvoja koje je organizovao Crveni krst su bili pripadnici od tog interventnog voda. Komandovao im je paraž sa tim vodom. I još je bilo tim momaka, ja te momke nisam znao tada. Znači, ni danas ne znam koji su. I mi smo, Milan Gavrović i ja smo bili jedni dobri, možda 2-3 sata dole. I kad su prošlo je to sve i otišli su, od konvoja je otišao. I vidio sam ko vrši obezbeđenje i ko vrši pratnju tog konvoja. U to doba, tu, tukovima, nije bio Dule Janković, jer da bio ovdje bi prišao meni samo s pozdravim, kažem toliko smo dobili u. Da Dule Janković u to doba nije imao nikakvu odgovornu funkciju, odnosno komandnu funkciju sve do formiranja, odnosno do te smjene vlasti u Prijedoru i u Republici, sva što se dešavalo, i čak ga kasnije kad je postavljan za komandira nisu htjeli, ta tadašnja partija SDS nije htjela da Dule Jankovića za komandira, nego su predlagali nekog svog kandidata koji nije policajac ni ništa, pa nije prošao ljekarskih pregleda, da vas sad tim ne zamara. Međutim, kasnije kad je formiranje, kad su smijelili Simu Drljaču, onda su vjerojatno primijetili, vidjeli da nema tu profesionalca ni jednoga i onda su stavili Dulu za pomoćnika tom. Mislim da bi nastavnik za taj momak što je došao, Bogdan Velić, tako zove. Ono što je meni poznato jeste da Dušan Janković od preuzimanja vlasti, to jeste od maja mjeseca 1992. godine do 1993. godine, tvrdim da nikada nije imao ni jednu funkciju, rukovodnu funkciju u stanici javne bezbjednosti Prijedor. Sud čovjek po rukovodnoj odgovornosti je neshvatljivo, a da čovjek nije bio ni na jednoj i jedinoj funkciji u tom kritičnom vremenskom periodu. Tad sam ja bio prvi komandir rezervne stanice milicije u Prijedoru. Što znači da Dule Janković u tom periodu nije bio taj čovjek, a moj zamjenik je bio Alija Bahtijarakić. Znači, Dule Janković se ni u jednom slučaju nije mogao pojaviti tu kao lice to koje je učestvovalo i bilo na rukovodnoj funkciji i na rukovodnoj funkciji komandira. Po preuzimanju vlasti i prestala je da važi tada više i moja funkcija, zna se u tužilaštvu, u sudu koje je mene smijenio, mene zamijenio i ja sam tada obavljao druge poslove na području te policijske stanice, odnosno u stanici javne bezbjednosti Prijedor. Bio sam svjedok na sudu u Sarajevu
gdje je pokušano da po svaku cijenu da se Duli Jankoviću stavi komad na odgovornost i mahom se potenciralo na komandnu odgovornost, bar kad su mene ispitivali, komandnu odgovornost komandira stanice milicije. Kad sam u tužilaštvu i sudinci rekao da on nikad nije bio i da sam je jedan od tih bio ja, onda oni su više prestali pitati, nisi imali više pitanja. Znači, koliko ja znam, da je taj konvoj, zna se po nalogu ko je pratio i ko je bio rukovodilac konvoja. U tome, ako u tim nalozima postoji Dule Janković, ja ću prihvatiti i tako nešto. Znači, u tim nalozima nigdje ne postoji ime Dule Janković. Razumite? I apsurdne stvari bile da sada Dule Janković kao jedan od takvih rukovodnih radnika prati konvoj. Masa je konvoja bilo, prolazilo čak i kretalo se i nigdje niko nije bio od tako jakih rukovodnih radnika na takvim funkcijama da prati konvoj. Mislim, apsurdne gluposti, to čiste gluposti. Zašto je onda pred pravosudnim organima vođen ovakav postupak protiv Dušana Jankovića? Da stvar bude i zamršenija i čudnija, tokom suđenja svjedoci tužilaštva mijenjali su iskaze nekoliko puta. U toku postupka, jedan od svjedoka, vozač autobusa Vitomir Lakić, ustvrdio je da je na svjedočenje protiv Dušana Jankovića natjeran. Vi ste ovdje svjedočili dana 5.10.2009. na glavnom prekrstu od svjedok tužilaštva. I tad ste rekli da ste Janković Dušana vidjeli na Količanskom stijelu. Recite mi, šta je bio razlog da tako izavljate? Za to sam vidio, ja sam, opet ću ovo sad ponoviti, ja, što ja sam rekao da ne mi svijeti kazna, i da mi sve to da će noćno biti kažnjen, da će biti pritvoren, ja sam ovo ponoviti tako. I sad mi se uzeli tako. Da li je to bilo pred taj pretres ili kad se, kad vam je to rekao? Pred pretres. Znate li kada je objavljena presuda protiv Dušana Jankovića i ostalih? Ne. Gospodine Vitomir, je malo često kazali pred pretres koji vam je pomenuo advokat 5.10.2009. godine. Da, pomenuo vam je na pretresu prvostepeno da je na vas neko izvršio pritisak da se pridržavate ranije date izjave. Ko je to vršio pritisak pred pretresu? Ja, koliko znači da ste vi meni rekli da su oni date izjave i da po zakonu slijedi. Kako ste vi to razgovarali sa mnom? Koga ste pričali? Sa mnom? Da vi niste pogrešili sa mnom. Vi ste mene zavrno sam kodili, da li upite kako su nadaženi u tvojnici i vi da ću odgovarati ako možda da li se... Nakon prvostepene presude, kojem je Janković osuđen na 27 godina zatvora, a prije odluke apelacionog vijeća, vozači Luka Gnjatović i Vitomir Lakić 2011. godine obratili su se pismom kod notara sudu Bosne i Hercegovine u kome povlače sve što su rekli o Dušanu Jankoviću. Mene su kod kuće posjetili istražitelji tužilaštva BiH i tražili da svjedočim da sam vidio Dušana Jankovića u konvoju na Koričanskim stijenama, gdje sam ja vozio kamion kao vozač autotransporta Prijedor sa vozačem Lakić Vitomirom iz Prijedora. Ja sam to odmah odbio jer Dušana Jankovića nisam vidio u konvoju na Koričanskim stijenama. Istražioci su mi počeli prijetiti zatvorom od 5 godina, govoreći da su svi vozači konvoja iz autotransporta Prijedor izjavili da su vidjeli Jankovića u konvoju. Ja sam u vrijeme kretanja konvoja zajedno sa Lakić i Vitomirom puno pio, to jest konzumirao alkohol, te se puno i ne sjećam šta je bilo za vrijeme i poslije konvoja. Pošto su istražitelji i dalje nastavili prijetiti i nagovarati da potpišem izjavu, ja sam istu i potpisao, a da mi je nisu ni pročitali, računajući da su i drugi vozači konvoja to uradili, u što su mi ubjeđivali istražioci.
Poslije sam saznao da smo samo ja i Lakić Vitomir potpisali izjavu da je Janković bio u tom konvoju te da smo bili prevareni od strane istražitelja. Zato smo poslije hapšenja Dušana Jankovića ja i Lakić Vitomir napisali svaki po pismu sudu BiH sa obrazloženjem da smo prevareni od strane tužilaštva te da Dušana Jankovića nismo vidjeli u konvoju i tražili da nas ponovo saslušaju. Ja sam imao namjeru reći istinu na suđenju 5. oktobra 2009. godine u sudu BiH, ali su mi istražitelji u tužilaštvu više navrata zaprijetili ako promijenim izjavu da ću onda pravo u zatvoru uz veliku novčanu kaznu. Kad su me posjetili istražioci tužilaštva BiH, tražili su da svjedočim da sam vidio Dušana Jankovića na Koričanskim stijenama gdje sam kao vozač autotransport Prijedor zajedno sa Lukom Gnjatovićem vozio kamion. Istražioci su mi rekli da je Luka Gnjatović dao izjavu da je vidio Dušana Jankovića na Koričanskim stijenama i da ću ja dobiti 5 godina zatvora i veliku novčanu kaznu ako to isto i ja ne kažem. Ja sam se dugo dvoumio jer Dušana Jankovića nisam vidio u tom konvoju. Istražioci su nastavili prijetiti i ja sam potpisao izjavu koju mi isti nisu ni pročitali, a najviše zato što je moj kolega Luka Gnjatović potpisao izjavu. Poslije sam od Luke Gnjatovića saznao kako su ga istražioci isto prevarili, te smo poslije hapšenja Dušana Jankovića napisali svaki po pismo u kome smo napisali istinu da Dušana Jankovića nismo vidjeli u konvoju i to poslali u sud BiH. Ja i Luka Gnjatović smo imali namjeru reći istinu na suđenju 5.10.2009. godine, ali su nam istražioci zaprijetili zatvorom i velikom novčanom kaznom ako promijenimo svoju izjavu. Kada sam čuo da je Dušan Janković osuđen na 27 godina zatvora, ja nemam mira i muči me savjest da sam ja svojom plašljivošću dozvolio da isti bude nevin osuđen. Međutim, muke Dušana Jankovića ne prestaju svjedočenjem dvojice vozača, jer tužilaštvo tokom postupka svjedoke protiv Jankovića traži među sumnjičenim za Koričanske stijene i to uz pomoć sporazuma o priznanju krivice. Ako Dušana Jankovića ni jednom riječju nisu pomenuli ni putnici Golfa, ni ostali vozači vozila u konvoju sem ranije pomenutih Lakića i Gnjatovića, koji su nekoliko puta mijenjali iskaze, nameće se logično pitanje. Čemu insistiranje tužilaštva da pošto poto dokaže da je Dušan Janković bio na čelu kolone? Sporazum sa tužilaštvom BiH sklopili su Damir Ivanković, Gordan Đurić i Ljubiša Četić. Pripadnici interventnog voda, terećeni i osuđeni za zločin na Koričanskim stijenama kao direktni izvršioci. Svi oni osuđeni su na manje kazne zatvora od Dušana Jankovića. Ivanković na 14, Đurić na 8, Četić na 13 godina zatvora, Dušan Janković na 21 godinu zatvora. Pomenuta trojica, Ivanković, Đurić i Četić, bili su zajedno u pritvorskoj jedinici sa Milošom Stuparom. Stuparu je suđeno u postupku za događaje u Srebrenici. U pritvoru suda BiH proveo je 5 godina, od 2005. do 2010. zajedno sa pomenutom trojicom. Oslobođen je optužbi. Danas je slobodan čovjek. Pred našim kamerama svjedočio je o tome kako su sklopljeni sporazumi o priznanju krivice između Ivankovića, Đurića i Četića te tužilaštva Bosne i Hercegovine. Pa znate kako tamo, to je mali prostor, mi smo izlazili često na šetnju, onda je svako pričao svoje, da kažem, ispovijesti. Tako da je to uglavnom tema bila ili porodica ili krivična djela za koje nas tereti. U toj priči, kad god je ko išao na sud, kad smo se vraćali, kad smo sjedli u tim pričama, pričali smo i prepričavali šta se dešavalo na sudu, šta se dešavalo ako je bilo nekih kontakata sa tužiocima i ostalo. Jedne prilike su oni vratili, rečeno im je da su im ponuđene nagodbe. Državni tužilac, mislim da je ženska neka bila tužilac kod njih u njihovom predmetu, ne mogu se sjetiti imena, ali činim se neka ženska vodila taj predmet tamo. I znam da je Ivanković Damir, da je prvi otišao u nagodbu, činim se da je 14 godina ili 17, tako nešto tu. I znam da u toj priči, kad se on vratio sa tog prvog, da su ova dvojica, znači Ljubiša Ćetić da su bili ljuti, da su pričali da je u toj priči ispričao da je Dule Janković bio tamo, a da oni su tvrdili tada da nije, kako je mogao on slagati na tog čovjeka, zašto je to radio, što mu je to trebalo, tako te priče. Drugi, nakon nekoliko dana, možda nakon mjesec dana, tako nešto, je drugi otišao u nagodbu, Gordan Đurić,
i Gordan Đurić u prvi mah je bio se dogovorio neku nagodbu od 6 godina, s tim da vam kažem, te nagodbe bude ko na pijaci, ono, tužilac traži da mi kažete to, pa će on tražiti kaznu to i tu. U to vrijeme Gordan Đurić se bio nagodio na 6 godina zatvora i bio je krenuo jedan dan da da izjavu i taj dan, a sutradan je trebala da bude izricana kazna. Međutim, vratio se, kaže, neće tužilac prihvati. Šta neće, jer on izjavu koju je dao nije spomenuo da je tu bio Dugo Janković. I onda su oni nastavili da vode te razgovore i pregovore i na kraju je Gordan Đurić se dogovorio na neki činim s 8,5 godina zatvora, a nije spomenuo da je tamo bio Dugo Janković. I oni su, njih dvojica su otišli na izdržavanje kazne, a sa mnom u zatvoru, u pritvoru, u stvari pritvorskoj jedinici, ostao Ljubiša Ćetić, koji je kroz tu priču, pričajući, cijelo vrijeme tvrdio kako neće otići u nagodbu, kako je to za njega, onako, da ne kažem mizerno, nego van ljudski, eto tako da kažem. Ja sam otišao iz pritvora, on je ostao u pritvoru, ja sam otišao sam na prvu uslovnu slobodu, pa kasnije sam imao oslobađajuću presudu. I nekad, vamo, kasnije sam čitao novine, čitajući novine, vidim, nagodio se i u toj nagodbi. Kasnije sam, razgovarajući sa nekim ljudima koji su izdržavali kaznu u KPZ Foča, kojim ja idem u posjetu, razgovarajući s njima, oni su mi pričali da je u toj nagodbi on pričao da je Dugo Janković bio tamo, da je kao to i ostalo. I čak imam informaciju od tih ljudi, oni su mi pričali da je tražio neki para da promijenio izjavu kasnije. To su moja saznanja. Ljudima je jako teško da recimo stanu pred kamere i da izjave to što znaju. Evo, vi ste skupili hrabrosti i kažete to što znate. Šta vas je nagnalo na to? Pa slušaj, meni je nagnala istina, samo istina. Znači, dosta stvari sam se naslušao tamo, dosta stvari slušam sad u medijima koje su netačne, a ja smatram da samo istina nam može pomoći kao ljudima. Dakle, ta tri čovjeka u pritvorskoj jedinici među 4 zida tvrde da Dušan Janković da nije bio tamo, da ga nisu vidjeli i onda odu na sud i kažu nešto desi. Da, da, to je ne njih trojica, dvojica od njih trojici. Gordan Đurić, to čini im se da nije on izjavio, a ova dvojica jesu, ali posebno što je mene iznenadilo, to je iznenadio me Ljubša. Ljubša me stvarno iznenadio, znam njegovu priču, znam njegovu tvrdnju, znam njegovu priču o svojoj djevojci, da kad je prijedio da ni slučajno neće ići u nagodbu, da ne bi išao u nagodbu, da mu je ona rekla ako ode u nagodbu, on nije bio uženjen to vrijeme, ako bi on otišao u nagodbu, ona je prekrila sve odnose s njim, ne bi ni dolazila, ni viđala se, ništa i tako. Tako da me on stvarno iznenadio, on me posebno iznenadio. Jesu česte te tako pojave u tim procesima za ratne zločine, da tužilaštvo nudi nešto za nešto. I je li uopšte tim ljudima bilo bitno, odnosno kad im je tužilaštvo nudilo nagodbu, a to sad priča između vas u pritvorskoj jedinici, u pritvorskoj ćeliji, je li uopšte sad bilo bitno da oni kažu da je Dušan Janković tamo ili za još neke ljude? Da li je Dušan Janković bio jedina i prva meta te nagodbe? Pa, u tom dijelu sam osjetio da jeste, ali je bilo još tu ljudi, znam na primjer da je Gordan Đurić imao taj uslov da kaže nekog svog prvog rođaka. Tamo dalo tetke sina ili od ujaka sina, imao je to u toj nagodbi uslov da mora reći da je on bio tamo. Tako da sam stekao dojem utisak da je tužilac koji je radio taj predmet, da je on napravio svoju konstrukciju događaja i onda je uklapao o njemu ko odgovara, pa traži određenog svjedoka kroz nagodbe da bi sve to zatvorio i da bi tako napravio taj predmet. Je li to često pojavio tamo? Pa naravno. Da tužilaštvo nudi tako svoju? Ma to je tamo ko na pijaci. Pa dođete, kaže, ti ćeš meni reći to i to, a ja ću od suda tražiti da da toliko i toliko godina zatvora. I tako, a nakon 2/3 ili ovako ili onako će izaći slobodan i tako je. To je tako. To je sasvim... Može to i pospriješiti, ili pokušava to i pospriješiti? Ne. Nažalost, to je uglavnom ta priča se vodi tamo pred sudom i tužilaštvom protiv Srba.
nažalost, srpski predstavnici i u entitetskoj vlasti i u vlasti na Novu Bosnu i Hercegovinu ne preduzme ništa na to, to je svih ovih godina tako. O načinu sklapanja sporazuma sa tužilaštvom svjedočili su u svojim pisanim izjavama i Aleksandar Radovanović i Milenko Trifunović. Međutim, na okolnosti sklapanja sporazuma o priznanju krivice Damira Ivankovića, Gordana Đurića i Ljubiše Ćetića, apelaciono vijeće nije dozvolilo da ovi svjedoci svjedoče, kao ni još desetak svjedoka koje je predložila odbrana u drugostepenom postupku. Ali zašto je onda sud uvažio svjedoke koji svjedoče protiv Dušana Jankovića? Znam da je Damir Ivanković već bio dao nekoliko izjava tužilaštvu. Sam je rekao da su te izjave sadržavale i neke stvari koje on nije rekao i da su dodata neka imena koja on nije pominjao, nego da mu je tužilac trpao ta imena u usta i tjerao ga da potpiše te napisane izjave koje on nije ni čitao. Lično mi je to pričao Ivanković. Pitao sam ga zašto je potpisivao nešto što nije izjavio. Odgovorio mi je da je pod velikim psihičkim pritiskom zbog dužine ispitivanja, premorenosti zbog nespavanja i dernjave tužioca na njega jer mu je prijetio dugotrajnom robijom, govoreći mu da sve zna i da postoje izjave koje njega i ostale ljude sa spiska terete. Ja tada nisam znao da je Damir već u postupku pregovaranja o priznanju krivice. Tek kasnije sam to saznao kada je između Damira, Đurića i Četića došlo do verbalnih sukoba zbog pominjanja imena nekih ljudi koji nisu bili na licu mjesta. Njima je nakon verbalnog sukoba ponovo zabranjena međusobna komunikacija, pa sam ja bio kao neki posrednik između njih trojice. Đurić je preko mene prenio Ivankoviću da imena koja je on spominjao u izjavi nisu bila na licu mjesta. Sjećam se da se radilo o policajcu pod nadimkom Zec, mislim da se prezivao Zečević, zatim Janković Dušan, kojeg su pominjali kao nekog rukovodnog radnika. Za njega je Ivanković izjavio da je bio na licu mjesta, a Đurić i Četić su tvrdili da nije bio na licu mjesta. Nakon Ivankovića i Đurić je ušao u dil sa tužilaštvom. Iznevjerio je moje povjerenje i počeo da manipuliše sa svim i svačim. Cijelo vrijeme je osuđivao Ivankovića i govorio kako nema šanse da on uradi nešto slično. Međutim, kasnije je i on počeo da pregovara sa tužilaštvom. Ja sam se zgranuo na tu trgovinu sa ljudskim životima, jer je to i mene lično mnogo koštalo, pa sam bio spreman da golim rukama udavim i Đurića i Ivankovića. Cijena nagodbe je bila da pomenu Kneževića, Zečevića i Jankovića. Nakon što je Ivanković sklopio sporazum, počeli su se svađati. Svađali su se jer Ivanković dao izjavu koju je kao odgovorne za zločin na Koričanskim stjenama označio i ljude za koje nije bio siguran da li su bili ili nisu na licu mjesta. U tom kontekstu su najčešće pominjena tri imena. Zečević i Janković Dule kao neko od rukovodnih radnika i Knežević koji je bio policajac. Đurić i Četić su verbalno napadali Ivankovića što je prozvao ovu trojicu kada oni nisu bili na licu mjesta. Ivanković im je odgovorio u smislu da ih je prozvao jer su uhapšeni i da će sve to poreći na sudu prilikom svjedočenja. Sjećam se da je sljedeći sa procesom pregovaranja počeo Gordan Đurić. Pričao je da mu tužilac prijeti dugogodišnjom robijom, da ga ucjenjuje i da traže da navede da su na licu mjesta bili Zečević, Janković Dule i Knežević. Sjećam se da je prilikom jedne šetnje Četić kroz žicu psovao majku Ivankoviću i Đuriću što lažu da bi sebe izvukli. Đurić je bio otvoren prilikom razgovora sa mnom i ostalim zatvorenicima. Rekao je da je početna cijena u pregovorima sa tužilaštvom bila 15 godina zatvora. Što je više pristajao da optuži ovu trojicu, cijena je bila niža i na kraju je, koliko se sjećam, dogovoreno da mu se izrekne kazna zatvora u rasponu od 5 do 8 godina. Na kraju želim da kažem da sam siguran da je prilikom svađe između Četića, Đurića i Ivankovića pominjano ime Dule Jankovića, a ukoliko to nisam pomenuo prilikom svjedočenja u predmetu Zečević i drugo, to je iz razloga što Janković Dušan nije bio optužen u tom predmetu, pa nisam ni pitan u odnosu na Janković Dušana. Ovo nisu jedini svjedoci nagodbe koja je nuđena da se svjedoči protiv Dušana Jankovića. O istom svjedoči i Branko Topola, koji je u drugom predmetu Koričanskih stijena u pritvoru proveo 1028 dana. Oslobođen je optužbi. Od mene je traženo, kad su oni ustanovili da ja nisam kriv, to je bilo negdje na početku tog su procesa, poslije možda jednu mjesec i pol dana, ona je meni, Slavica Terzić je zvala mene u kancelariju da ja
da ja dam izjavu, da, u stvari da pročitam izjavu na sudu, da će me pustiti odmah kući. Međutim, ta je izjava, kad sam ja pročitao da sam ja vidio Dulu Jankovića u konvoju, razumijete. Međutim, ja nisam pratio taj konvoj, nisam bio tamo, tako da sam ja to odbio. Malo se Slavica Terzić, tužiteljica, naljutila, skočila i rekla, onda ćeš dobiti od 10 do 45 godina zatvora. Mene je vraćalo u ćeliju, gdje sam pao. Probudio sam se kad su došli, kad su me oporavili ovi iz hitne pomoći, trojica momaka neki su bili, pružili mi pomoć i ja sam poslije možda pola sata tu s njima vraćen u ćeliju ponovo. Niste prihvatili da svjedočite protiv Dušana Jankovića? Nisam prihvatio zato što ja Dulu Jankovića nisam ni poznao. Nikad sa njim nisam stao, nikad popričao. Je li od vas traže nosimo Dušanu Jankoviću da svjedočite protiv još nekoga? Ne, nije nikada. Dobro, nikada ali zašto protiv Dušana Jankovića? Ako pa kažete da niste čovjek uopšte poznavao. Ne, nisam ga poznavao. Najvjerovatnije je to zato što nisi imao dovoljno dokaza protiv njega, a vjerovatno su ga stjelo sud, zašto, nemam pojma. Tako da ja nisam pristao da to... Imate li saznanja da li je još od nekog traženo da svjedoči protiv nekoga, bilo Dušana Jankovića ili nekog? Pa čuo sam da su ovi što se nagodili, da su oni da su oni pričali svašta, da su se nagodili sa sudom, u stvari tužiteljstvom, pa su morali pričati svašta što su oni zahtijevali. Kad je vama došla ta nagodba na sto, tako da kažem, šta vam je nuđeno za uzvrat? Idem kući. Da će mene pozvati kad bude trebalo, a da ja tu izjavu potpišem, da sam ja to izjavio i da ja to samo ponovim u sud Bosne i Hercegovine kad bude trebalo, kad bude suđenje Dušanu Jankoviću. U sudskoj presudi piše da su u svojim iskazima Ivanković, Đurić i Četić posvjedočili da je Janković bio u golfu. Međutim, tokom saslušanja svjedoka optužbe, Gordan Đurić nije ni spomenuo Dušana Jankovića. Ivanković je svjedočio tri puta. Prvi put nakon sporazuma o priznanju krivice, kada je rekao da je Jankovića vidio u golfu u Kneževu prilikom povratka sa Koričanskih stijena. Drugi put u predmetu Koričanske stijene 2, kada je rekao da misli da je Janković bio u golfu. A treći put pred apelacionim vijećem, kada je rekao da Dušana Jankovića nije vidio. Gospodin Ivanković, da li ste vi 21.8.1992. godine vidjeli Janković Dušanu u Kneževu? Janković Dušanu u Kneževu? Ne. Da. Da li ste Janković Dušana vidjeli na razdvajanju? Dušana Jankovića, znači u momentu kad sam ja došao na mjesto razdvajanja, kad se razdvajali civili, nisam vidio Dušana Jankovića. Da li ste ga vidjeli na mjestu zločina? Na Koričanskim stijenom? Na mjestu gdje sam ja bio i gdje sam se ja nalazio, tu nisam vidio Dušana Jankovića. Da li ste ga taj dan vidjeli u toku kretanja konvoja igdje? Molim? U toku kretanja konvoja, da li ste ga taj dan igdje vidio? Vidio sam ga na početku kretanja konvoja, znači kada je kretao iz Prijedora. Prije kretanja? Da. Dobro, hvala, nema više pitanja. Uprkos ovakvom svjedočenju, apelaciono vijeće drugostepeno je Jankoviću dosudilo 21 godinu zatvora. Pri svom ranijem iskazu datom poslije sporazuma o priznanju krivice ostao je jedino Ljubiša Četić, osuđen na 13 godina, 8 manje nego Dušan Janković. Ljubiša Četić, znači ovo je akt stanice javne bezbjednosti Prijedor, da Centar javne bezbjednosti Banja Luka, stanica javne bezbjednosti Prijedor, gdje stoji da je Ljubiša Četić registrovan u evidenciji stanice javne bezbjednosti kao kradljivac, zelenaštvo, samovlašće, nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, falsifikovanje novca, falsifikovanje isprave, prekrivanje, teška tjelesna povreda, ubistvo u pokušaju i napad na službeno lice u vršenju poslova bezbjednosti. Znači, ovakvom svjedoku vijeće je poklonio vjeru. 1200 muslimana je bilo u konvoju. Dušan Janković je rođen na Benkovcu na Kozaru, u osnovnu školu išao u Kozarac. Prije rata radio je 19 godina kao saobraćajni policajac na magistralnom putu Novi Grad Verići.
Kad je počeo rat, u policiji radio kao pozornik u Kozarcu, znači lokalno stanovništvo ga je jako dobro poznavalo kao saobraćajca, policajca, a na sudu su ispostavili da je najveći broj u konvoju bio upravo iz Kozarca. Znači, od 1200 muslimana istražioci nisu mogli naći svedoka koji bi svedočio da je Dušan Janković bio u konvoju, nego su išli na ovaj način da su vršili pritisak na svedoke. Odbrana Dušana Jankovića izvela je preko 70 materijalnih dokaza i desetine svjedoka. Nijednom od njih, kako se to pravničkim jezikom kaže, sud nije poklonio vjeru. Jedan od svjedoka Bošnjaka također je svjedočio u korist Dušana Jankovića. Radi se o svjedoku koji je bio u konvoju, preživio strahotu, kojem je poginuo veliki broj članova porodice i komšija u istom i koji je izjavu dao i ovjerio kod notara. U ljeto 1992. godine su izbili ratni sukobi na području opštine Prijedor, te sam odlučio da napustim područje opštine sa jednim od konvoja. Dana 21.8.1992. godine ušao sam u jedan od autobusa u Trnoplju, te sam bio u tom konvoju sve do dolaska na Vlašić, odakle smo pješke sišli u Turbe. U toku kretanja konvoja primijetio sam da se tu nalazilo dosta policajaca, uglavnom se radilo o mlađim momcima koje ja nisam poznavao. Jedino sam prepoznao paraš Miroslava, koji je bio aktivan policajac, a koji je također i moj komšija, tako da sam ga veoma dobro poznavao. U toku konvoja nisam ni u jednom momentu primijetio Dulu Jankovića. Dula Janković je također bio prijeratni saobraćajni policajac i poznavao sam ga vrlo dobro, tako da bi ga sasvim sigurno primijetio i prepoznao da se nalazio u konvoju. Spreman sam da ovim činjenicama svjedočim na sudu. Tragom svih ovih svjedočenja obratili smo se dopisima Visokom sudskom i tužilačkom savjetu Bosne i Hercegovine kao i tužilaštvu BiH, tačnije tužiocu Slavici Terzić, tražeći njen stav i odgovore na pitanja kako svjedoci koji mijenjaju iskaze po nekoliko puta mogu biti ključni svjedoci tužilaštva BiH. Visoki sudski i tužilački savjet BiH također smo pitali da li je Visoki sudski i tužilački savjet upoznat sa ovim slučajem, odnosno da je tužilac, kako to svjedoci tvrde, vršio pritisak na njih u ovom predmetu. Šta je Visoki sudski i tužilački savjet preduzeo po tom pitanju? Da li je tužiocu dozvoljeno i pod kojim uslovima da sklapa sporazume o priznanju krivice? Kako svjedoci koji mijenjaju iskaze po nekoliko puta mogu biti ključni svjedoci tužilaštva? Da li je vođena bilo kakva istraga o pritisku na svjedoke ili lažnim svjedočenjima? Uslijedio je odgovor Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine. Dobili smo tek kratak i šturali bar nekakav odgovor, za razliku od tužilaštva BiH, čiji tužilac nas nije odustojio bilo kakvog odgovora. Nakon svega dobili smo još jedno pitanje. Zašto Dušan Janković? Ne znamo zašto se vadilo ovakav proces. Pa ja mislim da je suđen iz tih razloga što nisu mogli, recimo, nekog od tih koji su bili tu, nisu i njega radi samo što je Srbin, da ga osude. Ja ne vidim nikakvog drugog razloga. Za ništa, tamo ni da je bio tu, ne trebamo palim toliko. Ali čovjek nije uopšte bio tu i proziva se toliko i čitav svijet mlati o njemu slavu, da je ovo, da je ono, a nije. Svi što vam kaže, muslimani znaju, nek se nađe nekod muslimana, pa kažu, vidio sam ja Dule Jankovića. Niko nije vidio tu Dule, stvarno taj dan, niko. Ali ja mislim da su oni htjeli nekog odgovornog iz stanice Prijedor, odvioca, ali on izgleda da je platio ceh za to. I mislim da je, što je Srbi, ali ja mislim da najviše zato što su htjeli nekoga odgovornog, kao odgovorno lice u ovu. Kažu da se sudske odluke ne komentarišu. Bez želje da to radimo, postavljamo logično pitanje. Ako postoji i najmanja sumnja da ovaj čovjek u zatvoru leži na osnovu lažnih svjedočenja, da li onda moguće ponoviti postupak u predmetu Dušana Jankovića pred sudom BiH? U Republičkom centru za istraživanje rata i ratnih zločina kažu da ova ustanova zna za najmanje 6 slučajeva osuđenih za ratni zločin na osnovu lažnog svjedočenja. Nijedan postupak nije ponovljen pred sudom ni zbog lažnog svjedočenja, ni zbog ulaganja novih dokaza u nekom predmetu. Ono što jeste problem da u dosadašnjem periodu nije bilo niti jednog ponavljanja postupka po osnovu novih činjenica ili dokaza ili po osnovu davanja lažnih iskaza. Tu je, mogu slobodno da kažem, procedura poprilično komplikovana. Zbog čega je komplikovana? Zato što se treba kroz krivični postupak dokazati da je određeno lice dalo lažni iskaz, kako bi to bio osnov za pokretanje, dakle, ponavljanja postupka u određenom slučaju za koje je to lice
dalo lažni iskaz. Naravno da tu postoji prostora za promjenu legislative, jer takva jedna komplikovana procedura u stvari možda se i najbolje oslikava kroz ovo što sam već rekao, da nije bilo slučajeva ponavljanja postupaka usled davanja lažnih iskaza. Mislim da tu se može dosta pojednostaviti procedura i mi ćemo raditi i već radimo na analizi kako bi mogli eventualno nadležnim predati, nadležnim organima koji odlučuju o izmjeni zakona, predati svoj prijedlog. U konkretnom slučaju Dušana Jankovića nemoguće je ne pomenuti nekoliko činjenica. Apelaciono vijeće je tokom postupka odbilo prijedlog odbrane da se saslušaju svjedoci na okolnosti alibija Jankovića da je spornog dana svoju smjenu na dužnosti završio u 7 ujutru, što dokazuju radna lista, te da je dan 21. avgust 1992. proveo na slavi u selu Sreplije u opštini Kozarska Dubica. Nije saslušano ni 5 svjedoka odbrane na okolnost funkcionisanja rezervnih stanica milicije. Vijeće je odbilo i prijedlog odbrane da se sasluša još vozača u konvoju i da se u dokazni materijal uvede svjedočenje Darka Mrđe iz predmeta pred Haškim sudom i još neke svjedoke. Ako se sve rečeno uzme u obzir, kako onda doći do obnove postupka u ovom ili drugim postupcima? Šta su novi dokazi? Kako dokazati lažno svjedočenje ako to ne uradi neko po službenoj dužnosti? Ono što jeste problematično jeste što tužioci u konkretnim slučajevima i kada utvrde da je bilo da je lice svjedok dalo lažni iskaz, da li u fazi istrage ili u fazi pred pretresnim vijećem, odnosno u fazi već sudskog postupka, ne preduzima nikakve mjere. I ono što jeste bitno pored ovih zakonskih rješenja je to da tužilac i tužilaštvo koje je nadležno za pokretanje krivičnog postupka protiv takvih lica treba u stvari da kada vidi da su davani različiti iskazi, opet kažem zavisno u kojoj fazi postupka, da pokrene proceduru za kažnjavanje takvog lica, jer upravo davanjem lažnih iskaza neko možda nevin leži u zatvoru i odgovara, a takva lica koja daju iskaz u stvari trebaju da odgovaraju, jer oni očigledno da imaju određene razloge zbog čega daju takve iskaze. Poseban problem leži u činjenici, a tu imamo i slučaj, upravo slučaj kod Jankovića, da su određene lica sa tužilaštvom postizala sporazum o priznanju krivice i upravo na osnovu tog sporazuma su oni bili spremni da možda okarakterišu nekog drugog kao učesnika određenih događaja kako bi u okviru tog sporazuma došli do manje kazne za sebe, jer obično kada ide sporazum o priznanju krivice, tužilaštvo zahtijeva od tog lica da kaže ili oda određena lica ili da sugeriše na koji način je neko drugo lice učestvovalo kako bi on bio amnestiran u smislu smanjenja izrečene kazne zatvora, što je i bio slučaj ne samo u Jankoviću, već i u nekim drugim predmetima, i to posebno predstavlja problem taj sporazum o priznanju krivice, a on u mnogome olakšava samom tužiocu rad na određenom predmetu, jer on neće ulaziti u sudski proces koji može da traje godinu, dvije ili tri, možda čak i više, već će jednostavno postići onu normu i zadovoljiti ono što je njegov posao tužilački, zadovoljiti da on ima normu koju treba da postigne do kraja godine, a neće sa predmetom biti u sudskom procesu i moći da se bavi nekim drugim predmetima, i bojim se da se tu dešavaju najveće zloupotrebe i da upravo zbog takvih načina neki nevini ljudi danas leže u zatvorima. Na osnovu zaključka Narodne skupštine Republike Srpske od 28. februara ove godine, kojim se od Vlade Republike Srpske i predstavnika Srpske u institucijama BiH traži da u roku od 60 dana urade analizu postojećih zakonskih propisa i prijedlog za njihovu primjenu, kako bi se omogućila efikasnija revizija i obnavljanje postupka u predmetima ratnih zločina, a u vezi sa novim okolnostima i činjenicama, a čiji je cilj utvrđivanje istine u pojedinim predmetima i odgovornosti za lažna svjedočenja ili svjedočenja pod pritiskom, centar je uradio traženi izvještaj. U izvještaju između ostalog stoji da je neophodna dopuna Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine u članu 327, i to dodavanjem novog stava kojim će biti propisano da krivični postupak završen pravosnažnom presudom može se ponoviti u korist osuđenog i bez pravosnažne presude, kojom su navedena lica oglašena krivim za krivično djelo davanje lažnog iskaza, ako su ta lica naknadno svojevoljno i nedvosmisleno priznala da su dala lažni iskaz i tu svoju izjavu ovjerili kod nadležnog organa. Ovaj izvještaj će se prije ili kasnije naći i pred poslanicima Narodne skupštine Republike Srpske, a vjerovatno će u formi prijedloga za izmjenu zakona biti upućen i u zajedničke institucije na nivou Bosne i Hercegovine.
Umeđu vremenu Dušan Janković i slični njemu dobit će možda tračak nade da će njihov predmet na ponovni postupak kako bi ponovo dokazivali nevinost. Dušan Janković dosuđenu kaznu služi već 5 godina u kazneno-popravnom zavodu Foča. 27. maja ove godine bilo je punih 10 godina od njegovog hapšenja i života u pritvorskim i zatvorskim jedinicama. Dušan Janković danas ima 68 godina. U zatvoru KPZ Foča odbranio je doktorsku disertaciju i stekao zvanje doktora saobraćajnih nauka, nadajući se pravdi pred domaćim pravosuđem, ali i pravdi Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, kojem je njegova porodica i advokatski tim poslao dokazni materijal u 2 paketa.